الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد دراغا الله poštovana braćo nakon što su muslimani Medine na čelu sa Allahovim poslanikom sallallahu ta'ala alejhi ve sellem sklopili primirje na Hudejbiji, o čemu smo govorili, time su se osigurali na jedan duži vremenski period od svog najvećeg i najljučeg neprijatelja, a to su mušici Mekke, odnosno mnogobožci Mekke. Međutim, nadomak Medine vrebala je, braćo, jedna druga opasnost. Preciznije, 80 milja sjeverno od grada Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, živjeli su Jevreji u jednom dobro utvrđenom i bogatom gradu koji se zvao Hajber. I zato mi večeras želimo da govorimo o pohodu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovaj grad koji se zove Hajber. Zašto je poslanik alejhi salatu vesselam odlučio se na ovaj pohod? Odnosno, šta su bili grijesi naspram muslimana od strane ovih Jevreja iz grada Hajbera? Prvo, ovi ljudi, Jevreji u Hajberu, su bili inicijatori udruženja svih arapskih plemena i mušrika u borbi protiv muslimana u bitci na Ahzabu, protiv saveznika, o čemu smo detaljno govorili. Dakle, oni su posticali svako pleme koje su znali, čak su i sami učestvovali u borbi protiv muslimana Medine. Zatim, ovi ljudi, oni su imali sporazum sa jednim arapskim plemenom koje se zvalo Gatafan, u borbi protiv poslanika alejhi salatu vesselam. Takođe, pokušali su da izvrše atentat i ubiju Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alejhi vesselam. Takođe, imali su stalne kontakte sa munaficima, odnosno licemjerima unutar Medine, što je stalno remetilo red i mir unutar medinskog društva. I na kraju, oni su, braćo, nagovorili pleme Benu Kurejza, da u zadnjem času, u bitci protiv saveznika, raskine ugovor sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i dovede muslimane u najtežu poziciju do tada, i o tome smo također detaljno govorili. Jednom riječu, Jevreji iz ovog grada Hajbera su bili izvor smutnje i izvor velike opasnosti za medijsko društvo. Zato je Resul sallallahu alejhi ve sellem, braćo, odlučio se na pohod na ovaj grad, kako bi se jednom za svakak riješio tog zla, odnosno koje je dolazilo odatle. Ovaj grad, Hajber, bio je, braćo, velika utvrda, od najvećih utvrda u to vrijeme. Takođe, bio je veoma, veoma bogat, od najbogatijih gradova na arabijskom polotoku. I da se primeti, gdje god se spominju Jevreji, spominje se dunjaluk i novac. Spominje se i metak i bogatstvo. Allah subhanahu wa ta'ala je muslimanima odmah nakon Hudejbije, nakon potpisivanja sporazuma na Hudejbiji, obećao da će muslimani osvojiti Hajber u Kur'anu. I obećao im je Allah tebareke ve teala da će se muslimani dočepati ratnog plijena koji će biti izuzetno veliki. Zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Fath kaže: "Wa'adakumu Allahu maganima katiratan ta'khudunaha." Kaže, Allah vam obećava puno ratnog plijena koje ćete uzeti. Ovo je bilo prije pohoda na Hajber. Ali Allah tebareke ve teala objavio svoj poslanik
u kojemu indirektno naređuje da krene na Hajber, a Allah mu obećava da će Hajber osvojiti i da će muslimani tu dokopati se velikog ratnog plijena. Zato kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ashabe da se odazovu za ovaj pohod, svi su se odazvali. Čak su se odazvali i munafici. I odazvala su se sva arapska plemena. Ne sa ciljem borbe, već sa ciljem da se dokopaju i dočepaju tog ratnog plijena. I tako je do sudnjega dana sa dunjalučanima. Gdje god ima dinara i dirhema, spremni su da pregaze cijel svijet, da do njega dođu. Pa čak i u borbu da se odazovu. A kad je u pitanju islam, stalno traže koje kakve isprike i opravdanje. I opravdanje. Međutim, poslanik alejhiselatu vesselam nije dozvolio nikome da krene u pohod na Hajber, osim onima koji su učestvovali na Hudejbi. I onima koji su mu dali prisegu pod drvetom, takozvana Bej'atu Ridvan, prisega zadovoljstva. I njih je, braćo ashaba, bilo oko 1400. Samo je njima bilo dozvoljeno da krenu u pohod na Hajber. A Allah im obećava pobjedu. I kada su muslimani krenuli, licemjeri, oni čija su srca bolesna i oni koji su izostali iz pohoda na Hudejbiju, govorili su muslimani. Se i Allah dželle ve ala govori o tome u suri Al-Fetr. Kaže se: "Yaqulu al-mukhallafun idha intalaqtum ila maghanim dharuna nattabi'." Kaže i oni koji su ostali iza vas i koji nisu učestvovali na Hudejbiji, kaže, reći će vam kada budete krenuli da uzmete ratni plijen. Kaže, pustite nas da idemo sa vama. Zato što ne vidimo ratnog plijena. Kaže uzvišen, yuriduna an yubaddilu kelam Allah. Kaže, želeći time da izmjene Allahove riječi. Odnosno, oni misle da mogu da izmjene Allahu odluku i određenje. Da će taj plijen pripasti samo muslimanima. Odnosno, samo ashabima koji su učestvovali na Hudejbiji. Pa kaže Allah poslaniku, قُلْ لَنْ تَتَّبِعُونَ Reci im, nećete nas slijediti. Vi nas nećete pratiti. كَذَلِكَ je قَالَ اللَّهُ مِنْ قَبْلِ Allah je to od prije rekao. Da vi ne možete ići sa nama na Hajber. Zatim će reći, kaže, يَقُولُونَ بَلْ تَحْسُدُونَنَا Kaže, vi nam onda zavidite. Zavidite nam, da ne bismo mi sa vama zajedno učestvovali u tom imirku. Kaže Allah, بَلْ هُمْ لَا يَفْقَهُونَ إِلَّا قَلِيلًا Kaže, oni zaista ne razumiju puno toga. Munafici, licemjeri, dunjalučani, ne razumiju puno toga. Vijest o pohodu na Hajber stiže u grad Hajber. Preko koga? Preko munafika. Munafici šalju vijest u Hajber da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa 1400 boraca krenuo na Hajber. Pošto su Jevreji Hajbera bili u dogovoru ili imali sporazum sa plemenom Gatafan, koje su malo prije spomenuli, zamolili su ih za pomoć. Međutim, ovi su im rekli, mi ćemo vam pomoći samo pod jednim uvjetom, a to je da polovinu svoje ljetine izdvajate za nas. Dunjalu, polovinu svoje ljetine dajte nama svake godine, a mi ćemo vam izaći u susret. Pa su oni na to pristali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima radijallahu ta'ala anhu uputio se ka Hajberu. I u toku putovanja jedan čovjek, braćo, je pjevao i recitovao stihove u kojima je govorio. Kaže: "Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallayna." Kaže: "Allahu, da nije tebe, ne bismo bili na uputi. Ne bismo znali šta znači sadaka, ni bismo namaz obavljali." Kaže: "وَأَنْزِلِ السَّكِينَةَ عَلَيْهِ" Kaže: "Spusti smirenost na nas, وَثَبِّتِ الْأَقْدَامَ إِلَّا قَائِمًا" Kaže: "I učvrsti naše stope kada se susretnemo sa neprijateljem." I neke druge stihove. Poslanik Ali Satu je sami to čuo. I bilo mu je drago što čuje takve stihove. Pa je upitao ashabe, ko je ovaj čovjek? Ko recituje stihove? Ko je taj? Pa su mu rekli, kaže, to je čovjek po imenu Amir ibn al-Akwa.
Amin lakum. Pa je rekao poslanik alejhiselatu vesselam, kaže jerhamuhullah, da mu se Allah smiluje, da mu se Allah smiluje. Ashabi su, braćo, znali da kada poslanik sallallahu alejhi vesselam nekom čovjeku pred borbu kaže da mu se Allah smiluje, da šta čovjek preseti ko šehid. Znali su to. Pa su rekli, bit će onako kao što si rekao. I ovaj čovjek je preselio na Hajber kao šehid. Nakon toga, muslimani su se, braćo, približili zidinama Hajbera. I poslanik alejhiselatu vesselam je naredio da se tu logori. Pa je došao jedan čovjek, ashab, po imenu Habbab ibn al-Mundir, i rekao poslaniku alejhiselatu vesselam, kaže, o Allahov poslaniče, da li ti je Allah naredio da se ovdje utvrdimo ili je to tvoja odluka? Kaže, to je moja odluka. Ja vidim da je to mjesto pogodno za našu utvrdu. Kaže, o Allahov poslaniče, ja smatram da ovo mjesto nije dobro za utvrdu. Kaže, previše smo blizu zidina. Oni nas vide, mi njih ne vidimo. Oni nas mogu pogoditi strilama, mi njih ne možemo. Oni stanje naše znaju, mi njih ne znamo. Kaže, ja smatram da treba malo da se povučemo i da napravimo utvrdu među palmama, gdje ne mogu vidjeti naše stvarno stanje. Pa ga je poslanik alejhiselatu vesselam poslušao. Pa su se muslimani odmakli malo od zidina Hajbera. U samoj noći, pred početak napada, u noći pred početak napada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao jedan hadis, u kojem je rekao, kaže, la'utiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Kaže, sutra ću zastavu, bajrak, dati čovjek koji voli Allaha i njegova poslanika i kojeg voli Allah i njegov poslanik. Pa su se svi ashabi uzbudili. Svi oni vole Allaha i njegova poslanika. Ali, ko je taj koga voli Allah i njegov poslanik? To je bilo bitno. Kaže, pa su ashabi noć proveli u raspravi ko je taj čovjek kome će poslanik sallallahu alejhi ve selleme dati bajrak i zastavu. I još je rekao, jeftehu Allahu ala jedehi. Kaže, Allah će na njegovim rukama sutra dati pobjedu. Kaže, kada su osvanuli, svi su došli kod poslanika i sad sam. U želji da svak dobije bajrak, zastavu. Pa je Rasul sallallahu alejhi ve selleme braću upitao, kaže, ejne Ali ibn Abi Talib. Kaže, gdje je Alija ibn Abi Talib? Pa su mu rekli, kaže, huwa yashtaki aynayhi. Kaže, žali se na svoje oči, da ne može gledati. Kaže, dovedite mi. Pa su doveli Aliju radijallahu ta'ala anu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojom pljuvačkom namazao njegove oči. Kaže, pa je bol prestala kao da nije ni bilo. Pa mu je dao zastav. Subhanallah. Pa mu je dao zastav. Dakle, to je taj čovjek koji voli Allaha i njegovog poslanika i koji voli Allaha i njegovog poslanika. Pa ga je upitao Alija. Kaže, o Allah, poslaniče, šta je na meni da činim? Da li je na meni da se borim protiv njih sve dok ne postanu kao mi muslimani? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, unfud ala rislik. Kaže, kreni polako prema Hajberu. Polako, nemoj brzo, polako. Hatta tenzile bi sahati. Kaže, sve dok se ne približiš njihovim utvrdama. Kaže, vodiluhum ila islam. Nemoj se boriti. Nego ih pozovi u islam. Da prime islam. Jer oni znaju da je islam hak, da je islam istin. Kaže, vodiluhum ila islam. Wa akhbiruhum bima yajibu alaihi min haqq Allahi fihi. I obavijesti šta je njihova obaveza prema Allahu. Zatim kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, fe wallahi la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri mi'a. Kaže, tako mi Allaha, da Allah tvojim sebebom, tvojim uzrokom uputi jednog čovjeka od njih, to ti je, kaže, bolje nego crvene deve. A crvene deve, to je bilo najveće bogatstvo na arabijskom poluotoku tada. Kad se spomenu crvene deve, to je najbolje bogatstvo i najvrednije bogatstvo. Pa kaže Ali, kaže, o Ali, a pozovi u islam. Jer jedan od njih da pređe u islam, to ti je bolje nego čitavo njihovo bogatstvo u Hajberu. Hoće Allah poslanik sa srednjem da kaže Ali, očisti nijet. Nemoj da ti nijet bude to što nam je samo Allah obećao, bogatstvo i metak. To je prolazno. Trudi se da ljude uvedeš u islam i da ih izbaviš džehennemske vatre. Jer ako to uradiš, to ti je bolje od čitavog ratnog plijena i sve oni što posjeduju na Hajberu. Pa je tako Ali radijallahu ta'ala anhu i uradio.
Počela je borba. Muslimani su, braću, osvajali utvrdu za utvrdu. I normalno, ovo je u kratkim crtama. Odjednom došao je kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jedan beduin. I primio islam u toku borbe. Primio islam. I rekao poslaniku, o Allaho poslaniče, želim da se borim s tobom. Pa ga je poslanik sa sebe primio. I kada su muslimani dočepali ratnog plijena, počeli su dijeliti plijen. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem dao dio ratnog plijena i rekao, odnesite onom čovjeku koji je bio pozadi, taj beduin. Odnesite moj ratni plijen. Kaže, pa su uzeli ratni plijen i odnijeli. Pa rekao, kaže, mahadar. Kaže, šta je ovo? Kaže, to je dio ratnog plijena koji pripada tebi. Kaže, on je uzeo ratni plijen i otišao kod poslanika sebe. Kaže, Allah poslaniče, šta si mi ovo poslao? Kaže, poslao sam ti dio ratnog plijena na koji ti polažeš pravo, bez obzira što si tek primio islam. Kaže, Allah poslaniče, kaže, nisam te zbog ovoga počeo slijediti. Zbog imetka, dinara i dirhema. Kaže, nisam te počeo slijediti zbog ratnog plijena. Kaže, već iz žene da me u islamu, kaže, strijela pogodi ovdje. Da preselim kao šehid i uđem u džennet. Samo to želim. I pokazao je prstom na svoje grlo. Pa mu kaže, poslije se ne kaže, in tastuhullaha jastuhu. Kaže, ako si iskren prema Allahu, dakle to što govoriš, Allah će prema tebi biti iskren. Kaže, nije prošlo malo vremena, kaže, strijela ga je pogodila tačno u mjesto gdje je pokazao. Kaže, pa je, ashabi su donijeli njegovo tijelo, kod poslanika sa sebe. Pa je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, huwa huwa, kaže, je li to taj i taj, dakle taj bedu. Kaže, jeste Allah poslanče. Kaže, bio je iskren prema Allahu. Pa je Allah bio iskren prema njemu. Zaista nije htio imeta. Zaista je htio šta? Samo šehad i da uđe u džennet. I Allah mu je to dao. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo svoje džubu. Kaže, i pokrio ovog šehida. A zatim mu proučio dovu i rekao, kaže, o Allahu, kaže, ovaj čovjek je došao da se bori sa nama, preselio je kao šehid i ja to svjedočim. Dakle, svjedočanstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je ovaj beduin, subhanallah, beduin šehid. I nakon toga su braćo muslimani zauzeli jednu utvrdu za drugom, dok nije Hajber u potpunosti pao u ruke muslima. U potpunosti. Sad je na red presudu. Šta činiti sa onima koji su u Hajberu? Rasul sallallahu alejhi ve sellem dao im rok da napuste Hajber i da izađu iz Hajbera i da ostave svoj imetak osim ono što je potrebno u putu. Muslimani im garantuju sigurnost da ih neće dirati. I kada je već donijeta odluka, počeli su moliti poslanika, ali sallatu wasalam, kaže, o Muhammede, ostavi nas u Hajberu. Subhanallah, ostavi nas u Hajberu. Kaže, jer mi znamo da obrađujemo zemlju bolje od vas. Vi najamnike nemate. Ovu bogatu zemlju na Hajberu niko neće moći da obrađuje ako mi nismo tu. I tako je bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dozvolio da ostanu na Hajberu. Pod jednim uvjetom. Da pola svoje ljetine izdvajaju za muhađire i za ensari. I muslimani su nakon toga, braćo Medine, znali govoriti. Kaže, nismo se, kaže, najeli kako treba, sve dok nismo Hajber zauzeli. Kaže, nismo znali što su prave hurme i datule, sve dok nismo zauzeli Hajber. Pa su muslimani muhađiri, kad su se vratili u Medinu, sve ono što su im dotad ensarije bile dale, sve su im vratili. Zašto? Zato što su sada imali svoje posjede na Hajberu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala za milost da posjedimo.